أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. صدق الله العظيم. Sva hvala i zahvala pripada Allahu Đalešanu, gospodaru svih svjetova. Bez njegove milosti, bez njegove dozvoli mi ne bismo mogli biti ovdje. Mi ne bismo mogli jutros iz kuća svojih izaći i koracima prema njegovom zadovoljstvu koračati. Zaista hvala Allahu na svemu što nam je podario. Salavat i selam poslaniku i miljeniku Muhammedu alejhi selamu, u čiju čast Mevlud šerif prouči smo. Salavat i selam na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe, na naše uzorke šehide i na sve one koji slijedi istinu sve do sudnjega dana. Draga braćo i cijenjeni sestre, poštovane džematlije, uvažene kolege i imami, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ovaj mevlud koji smo proučili treba da nas vrati na staze onih koji razmišljaju o onome što se u mevludu spominje. Ja sam na početku proučio kuranski ajet iz sure Duha. Ta sura je upućena Muhammedu alejhi selamu, ali kao da gospodar svih svjetova svima nama šalje poruku i tu suru da bi nam dao snage u onom trenutku kada klonimo duhom, kada se u ljude razočaramo, kada uradimo grijeh pa se u sebe razočaramo. Ova sura je milost, kao čitav Kuran što je milost i kao što je Muhammed alejhi selam milost, kaže gospodar svih svjetova. Tako mi jutra i tako mi noći kada tamo svoj razastre. Zaista te tvoj gospodar nije ostavio. O Muhammede, nije te Allah ostavio. 6 mjeseci prije ovoga, draga braćo, poslanik alejhi selam, kojeg smo sada salavatom spominjali, veličali, a nama taj salavat treba, ne njemu. 6 mjeseci nije objavu primio. I smatrao je, mislio da je napušten, da je ostavljen. Allah mu kaže, nisi sam. Nije te tvoj gospodar ostavio. Onaj svijet je bolji za tebe od ovoga svijeta, a tebi će tvoj gospodar da dadne i ti će zadovoljan biti. Nekoliko stvari, draga braćo. U trenutku kada pomisliš da si sam, znaj da nisi sam, Allah je uvijek s tobom. I znaj da kada ne ideš na situaciju u životu, kada ne vidiš odgovor na svoje dove, kada ne vidiš Allahovu pomoć, budi svjestan da i onoga trenutka kada ti radiš kontrolni test, sjećate se učenici ste bili, uvijek je učitelj u tom trenutku šutio. Prepustite tebi i tvome znanju. Allah ti daje situaciju u životu da bi te naučio nečemu. I zato znaj da nikada nisi sam. Čak kada pomisliš da si sam, Allah je tu, Allah te vidi. A onaj svijet je bolji za tebe od ovoga svijeta. Ovaj nam ajet, braću, govori da je ovaj svijet za nas dobar. Ne smijemo ga zanemariti, ali moramo da se usmerimo prema onome svijetu. Da njega ne zanemarimo. Da za njega više radimo. I tvoj će ti gospodar dati, ti će zadovoljan biti. Ovaj mi je dio sure najvažniji. Šta znači tvoj će ti gospodar dati, ti ćeš Muhammede zadovoljan biti? Kaže ulema da je značenje ovoga ajeta. Razmislite, draga braćo i sestre, dok su Mevlud šerif učili. Pokušajte da zamislite stanje poslanika alejhi selama, dok mu gospodar ove riječi govori. Da će ti Allah sve što hoćeš, bit će zadovoljan. Znate što Muhammed alejhi salatu selam kaže? Gospodaru, ja ću biti zadovoljan tek onoga trenutka kada niko od mojih sledbenika u vatru ne uđe. U tome je zadovoljstvo Muhammeda alejhi selama. I zato učimo Mevlud da bismo se mi odazvali njegovom pozivu. On je nama ruke pružio. On je krenuo prema nama. Da li smo mi krenuli prema njemu? Prema njegovom načinu života? Prema vrijednostima kojima nas je naučio, to je pitanje koje sebi hoću danas da postavimo. On je pružio ruku. On je dovio za nas. Zamisli, za tebe i za mene je učio dovu. Jedne noći,
kaže Muhammed a.s. Hazreti Aisha radijallahu anha, Aisha, dopusti mi, molim te, da klanjam svome namaz, da klanjam namaz svome gospodaru. Dopusti mi da Allahu padem na seždu. Kaže Aisha, kao čestita žena, ona koji poslanik odvojio, kaže, Allahu poslaniče, draga mi je tvoja blizina, ali mi je draže da ti udovoljim tvojoj želji. Poslanik a.s. klanjao na filu, nakon toga je digao ruke i uči, kaže, gospodaru moj, oprosti Aiši, čerci Ebu Bekrovoj. Oprosti ono što je radila prije i ono što ću raditi kasnije. Oprosti ono što ljudi znaju o njoj i što ljudi ne znaju o njoj. Oprosti ono što je radila tajno i ono što je radila javno. Hazreti Aisha u tom trenutku se nasmijala. Osmijen se pojavio na njenom mladom čestitom licu. Pita je poslanik a.s. Aisha, jeste sretna? Jeste zadovoljna? Kaže Aisha kao iskreno srce, Allahu poslaniče, kako da ne budem sretna? Kako da ne budem radosna kad ti, Allahu najdraže stvorenje, njegov miljenik, njegov odabranik, za mene ti učiš takvu dovu? A onda kaže poslanik a.s. Ovo je Aisha, tako mi Allaha, ovo je moja dova za moj umet svake noći i svakog namaza. Svake noći i svakog namaza za nas je dovio. I ovo što mi danas imamo ovdje, i što umet Islama danas ima, gledajte koliko se vodi propagande protiv umeta Islama, protiv čestite, čiste vjere Islama, protiv Kur'ana i izvrtanja Kur'ana. Na koji način se vodi propaganda? Vjerujte, dokaz da je Islam istina i da smo, alhamdulillah, od onih koji su počašćeni, najbolji dokaz zapije, da je bilo koja druga ideologija bila ovoliko napadana, ovoliko vrijeđana, ovoliko da se potvarilo na nju kao što se Islam radi danas, davnih dana bi nestala. Ali Islam je danas sistem života kojeg najveći broj ljudi na svijetu slijedi. I zato kako je blagodat što mi u Islamu, kako je blagodat što nam je Allah dao pejgambera. Samo je pitanje hoćemo mi krenuti tim putem. Sve nam je pruženo. Samo je pitanje hoćemo li se odazvati. Istežibu lillahi wa lir rasuli. Ida da'akum ima juhnikum, kaže Allah, vjernici, odazovite se Allahu i poslaniku kada vas pozove prema onome što će vas oživjeti. Mi smo živi, ko se nas ima oživjeti, ali su srca često mrtva. Srca često spavaju i zato nam treba da se odazovemo Allahu i poslaniku, da razmišljamo o njihovim ajetima, o hadisima, o onome što su nam oni kao znakove poslali, da bismo oživjeli srca svoja. Kako je veliko razmišljati o porukama Mevluda i kako je veliko radovat se rođenju poslanika alejhi selama. Ispričat ću jedan događaj iz života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I onda pokušajte da razmišljate svaki put kad dođemo na Mevlud o tom hadisu i o toj predaji. I razmišljajmo koliko smo se mi u svome životu odazvali Muhammedu alejhi selam. Kome se odazivamo zapravo? A ruka njegova pružena je. Kada je Muhammed a.s. odrastao, kada je bio u zrelom dobu, kada je dobio primio objavu, četvorica njegovih amidža su bila živa. Ima više amidža, ali četvorica su bila živa. Dvojica su bili muslimani, dvojica su umrli kao nemuslimani. Kao muslimani su preselili Abbas i Hamza, to znamo. Kao nemuslimani, kao oni koji nisu izgovorili kelime šehade, su dvojica umrla. Amidža mu je bio. Znam se nekada ti dijete svoje ne može da natjeraš. Ne možeš nekoga ali svoje porodice da nagovoriš na nešto dobro. Poslanik alejhi selam, koji bezgriješan bio, nije mogu amidžu svoga dokrene. Zašto? Jer ne upućuješ ti, već Allah upućuje. Dvojica amidža koji nisu vjerovali su bili Ebu Talib, ali je pomagao, podržavao. I bio Ebu Leheb, koji je bio protiv njega se borio. Ovaj Ebu Leheb, kada se rodio maleni dječak Muhammed ibn Abdullah, nije taj Ebu Leheb znao šta će biti poslanik, odnosno šta će Muhammed u životu postati. On nije znao u koga će izrasti. Kada se rodio, jedna rodbina koja je bila kod tog Ebu Leheba, služavka, zvala se Sulejba, dolazi kod svoga gospodara i kaže: o gospodaru, Ebu Leheb, muštuluk ti donosi. Sve je, kaže, bilo? Rodio ti se bratić, rodio se Muhammed. Toliko se Ebu Leheb obradovao toj informaciji. Toliko se obradovao, toliko me drago bilo, da je odmah rekao: zato što si mi donijela taj muštuluk, idi slobodna se, nisi više kod mene zarobljena, ne moraš mi služiti više. Jer to vrijeme robovlasništvo bilo rašireno. Puštam te zato što si mi muštuluk dala. Obradovao im.
Gledajte ovo. Kasnije kada je došlo prošlo vremena, kad je Muhammed ibn Abdullah, taj dječak odrastao, kad je Allah odgojio, uzeo mu majku, uzeo mu oca prije rođenja, uzeo mu djeda, uzeo mu suprugu njegovu, uzeo mu životu najvažnije osobe, zašto? Da bi ga naučio da se inako ne oslanja u potpunosti osim Allaha. Allah ga odgajao čitav njegov život. I kada je došao do toga da je pozvao svoju rodbinu, prvo od rodbine krenuo, od porodice se kreni, od najbližnijih ljudi oko nas, oni su nam najvažniji. Mala digresija, mi smo danas, braćo, spremni da pričamo o rejsu, o predsjedniku, o politici, o velikim stvarima. Ništa tu ne možemo promijeniti. A najvažnija država o kojoj najmanje brinemo je naša porodica. Mi ćemo imati jaku državu onoga trenutka kada bude bila sazdana od mnogo jakih država koje se zovu čestite porodice. I zato posvetimo se ulažbu energiju na radu, na sebi, na svojoj djeci, na svojim bližnjima. To je smisao onoga što je Kur'an objašnjava stalno. Sebe čuvajte, svoje porodice, jer to možete promijeniti. Poslanik alejhi selam počeo sa porodicom. Ebu Leheb ga je odbio odmah. Da Bog da ti propao dan, da se nas zbog toga zovu. Ma bježi, kaže tamo. On je zaboravio da mu se obradovao kada je dječak bio. Sada ga više nije slušao, nije ga poštovao. I čitav život se protiv njega borio. I proklijete u suru tebe tjeda Ebu Leheb imao te, vi tu suru znate. Došlo je vjerodostojnom hadisu koji se kod imama Buhari navodi. Ovo nam se ne priča, draga braća. Ne znam ovim stvarima puno. Zašto? Jer imate ljude kojima je cilj da ne volimo poslanika srcima, da se udaljimo od njega i sistemski se radi, jer znaju da onoga trenutka kad muslimani budu bili daleko od Resulullaha, od njegovog suneta, u srcima svojim i životima svojim, tada će biti lahka meta za pobijediti. Tada smo izloženi porazu. Jer Allah nam je obećao da će nas čuvati i neće nas kazniti dok je Muhammed među nama, alejhi salatu vesselam. Gledajte, svakoga, kaže, ponedjeljka, Ebu Leheb u najdubljim dubinama džehennema, svakoga ponedjeljka mu se olakša njegova kazna. Zašto? Jer se obradovao kada se rodio Muhammed ibn Abdullah. Svakog ponedjeljka mu se olakša u džehennemu. Allah mu dadu olakšanje, iako je nevjernik u dubinama džehennemskim. Zamislite kako je stanje onoga koji je čitav život vjerovao Muhammedu alejhi selama i odazivao se na njegov poziv. Kakve će njemu blagodati i počasti Allah da podari. Zato nam treba poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I zato učimo nevolu. I zato se uvijek vraćamo na pitanje, on je mene pozvao, da li sam se ja odazvao? Da li on bitan u mome životu? Da li čitam njegove hadise samo na riječima? Ili mi je bitno da ih u životu primijenim? Ili mi je bitno da svoje dijete nauči da ga voli? Da mu on bude uzor, a ne neki fudbaleri, glumci i tako dalje. To su stvari koje moramo sebi postavljati kao pitanje. Svoj Jasin smo učili. Također, uno se na početku odmah kaže Jasin, neki kažu da se to odnosi na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na poslanika alejhi selama, wal Kur'an al-Hakim, tako mi Kur'ana mudro, ti si zaista poslanik, ala sirati mustaqim, na pravome si putu, o Allahu poslaniče. Draga braćo, zapamtite ovaj detalj, u arapskom jeziku kad se kaže Allah znači biti na, vrh, vrhunac, kraj, nema dalje iza toga. Za poslanika alejhi selama je rečeno in ala sirati mustaqim, ti si na vrhuncu pravoga puta. Ne može biti niko bolji primjer od tebe, ti si vrh, ti si top. To je to. Nema dalje niko od tebe da tražimo. A mi kad učimo Fatihu, kako mi dovo učimo? Ihdine sirata mustaqim. Allah uputi nas da idemo tim putem. Mi nikada ne možemo, braćo i sestre, doći do vrhunca, do kraja. Mi samo možemo ići tim putem. Možemo Allaha moliti da idemo tim putem, da nas sačuva. Ne možemo nikada doći do kraja, biti poput poslanika, ali nam on ne smije prestati biti uzor. I zato zapamtite, draga braćo i sestre, ovaj kuranski princip nam objašnjava da nikada nisi dovoljno dobar, da ne možeš biti bolji. Moramo ovo promijeniti u svom razumijevanju. Koliko imamo ljudi koji kažu ja sam dobar i ne mora se učiniti. Kakvi ima ja sam super. Ja sam alhamdulillah. Odmah se u džennet smjesti, a Kur'an te uči i ovi ajeti te uče da nikada ne smije sebi da kažeš to je to. Ne mogu biti bolji. I zato bih volio da nam ljudima, da kroz učenje Kur'ana, kroz slušanje predavanja, razmišljam o tome šta ja mogu raditi da popravim svoje stanje. Da budem bliži Allahu, da me više Allah voli, da me više poslanik prepozna kao svoga sledbenika. Nikada ne možeš reći ja sam takav i gotovo. Uvijek možeš popraviti svoje ponašanje na bolje.
Nemoj da kažeš ja sam rođen kao takav, možeš popraviti ponašanje. Nemoj da kažeš ja ne mogu da klanjam te takav sam, možeš da počneš da klanjaš. Nemoj da kažeš ja se ne mogu izmiriti sa rođakom, možeš jer Allah ti to u Kur'anu rekao da možeš i ako to uradiš, on će ti dati nagradu i postaći ti prisni prijatelj i tako dalje. Kad promijenimo razumijevanje da možemo i da moramo ići putem poslanikovim i da nikada nema kraja u napredovanju na tom putu, tada ćemo tek osjetiti svjetlo vjerovanja u srcima našima. Tek ćeš tada osjetiti slast kada se vežeš za poslanika alejhi selama, kada učiš se salavat, kada ga spominješ, kada slušaš mevlud. Sve dok ti ne želiš da se popravljaš, dok ne želiš da uključiš srce pa da ti ga Allah i poslanik oživi, sve će to biti forma, bit će ti naporno, bit će ti teško. I zato za kraj želim s vama da podijelim jedan hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Evo na ovome tursu smo pričali jedna radosna vijest. Rekao je Muhammed alejhi salatu vesselam, zaista ja garantiram svoju šefaat, svoje zalaganje za onoga ko 10 puta ujutro i 10 puta najveće prouči salavat na mene. Kako jednostavna stvar, draga braćo. Sa sabaha 10 salavata, Allahumma salli ala Muhammed. Sa akšama 10 salavata, Allahumma salli ala Muhammed. Ako Bog da budeš ustrajan bio, nadaj se da ćete Muhammed alejhi salatu vesselam prepoznat kao sljedbenika svoga. Ali da bi ustrajan bio, srce mora da se probudi. Evo, probajte danas to. I dok se srce ne probudi, nakon dan dva ćeš odustat. I zato prihvatimo ovu istinu. Moramo ići putem i stalno sebe korigovati. Stalno sebe savjetovati. Raditi na sebi na svojim porodicama. To su stvari koje možemo promijeniti. Stvari koje ne možemo promijeniti, ne trebamo previše komentarisati. Previše trošiti energiju na to. Jer nas je Allah zadužio sa stvarima o kojima mora da razmišljamo. I da sami ćemo doći pred Allah i sam će pred Allahom odgovarati. Zato neka poruka bude, budi svjestan da ne možeš biti toliko dobar, nikada nisi dovoljno dobar da ne možeš biti bolji, jedna stvar. I druga stvar, uvijek se više zanimaj sa svojim mahanama i radi na sebe, koriguj sebe, nego što se zanimaš s onim što se u društvu dešava i da druge koriguješ. Jer to su stvari koje su duh našeg vremena. O svakom drugom pričamo, svakoga kritikujemo, svakog napadamo, a sebe često od toga izuzimamo. Molim Gospodara da nas počasti da budemo od onih koji istinski vode stazom poslanika alejhi selama, da popravljamo svoje stanje, da volimo poslanika alejhi selama, da čuvamo mevlude i da budemo od onih koji se poslanika alejhi selama prepoznat kao sljedbenike svoje na dan kad se sretimo sa njim. Amin. Da Allah nagradi. Selam alejkum.